dobrodošli svi sudionici 13. smotre, odnosno sajma udruga Krapinsko-zagorske županije. Hvala vam svima koji ste se okupili u ovako velikom broju u Gornjem Jesenju. Cilj sajma je okupljanje aktivnih udruga s područja županije, njihovo povezivanje te predstavljanje rada široj javnosti. Dobar dan svima koji ste danas ovdje. Evo, veliko mi je zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti ispred udruge distrofičara Krapina, koja je domaćin ovogodišnjeg sajma udruga Krapinsko-zagorske županije. Jako mi je drago što se ovaj sajam održava upravo ovdje u jednoj maloj općini, ali lijepoj općini Jesenje. Želim vam svima lijepo druženje, da se zabavite, da se upoznate, možda se stvori neka nova suradnja, a evo to je upravo i cilj ovog sajma. Evo, iznimno nam je drago da je ove godine domaćin udruga distrofičara Krapina i općina Jesenje. Znate da svake godine putujemo u drugu općinu, odnosno grad. I evo, drago mi je kad smo recimo u manjem mjestu da se možemo predstaviti i vrlo kratko želim vam svima da uživate danas, da se družite, da se međusobno upoznate i da stvorite neke nove zajedničke projekte. Mala smo općina, pa kad pozovete cijelu županiju da vam sudjeluje, onda vam je to stvarno čast i zadovoljstvo, tako je i meni ovaj puta. Evo, želim vam da se zabavite, da se osjećate kao da ste doma, podružite se, ostvarite buduću suradnju i zabavite se. Hvala. Jer su udruge bogatstvo Krapinsko-zagorske županije. Nemojte se mijenjati, jer ste sjajni, jer ste dobri, mi smo zbog vas bolji, a sve zbog toga da nam život u našoj Krapinsko-zagorskoj županiji bude što bolji. Evo, ovaj sajam u Gornjem Jesenju organizira se u sklopu Otvorenih vrata udruga, pa tako evo organizirali smo u Gornjem Jesenju ovaj sajam udruga da se malo podružimo, da se malo upoznamo i trenutačno se i odvija Međunarodni kamp u Zaboku, Međunarodni volonterski kamp u Zaboku koji je započeo 22. svibnja, trajaće do 4. lipnja. Imamo 5 međunarodnih volontera i jednog lokalnog volontera. Evo, volonteri su iz Portugala, iz Tajvana i iz Švicarske. Evo, konačno se malo gužva smirila, podne je, sunce piči, Sandra je tu s menom. Sandra, kakva je situacija? Ljudi su još uvijek tu? Ljudi su još uvijek tu, sve je dobro, sve je pod kontrolom, vidim da ljudi uživaju na sajmu. Imamo muziku, imamo tamburaše, imamo plesače. Imamo sve, ljudi si možeju zaplesati ako žele.